Gašanović ističe da je opština na čijem je čelu od aktuelne vlasti lokalnog SNSD-a optužena da je neko ko ruši Republiku Srpsku i njene institucije. Navodi kako je prilikom nedavne posjete predsjednika Dodika ovoj opštini optužen za prodaju opštinske zemlje stranim državljanima, što je daleko od istine. Gašanović kaže da se i pismom obratio predsjedniku Srpske i zamolio ga da posjeti zvanične institucije opštine Istočni Stari Grad. Pismo sam mu napisao mnogo toga i istinu, jednu stvar o stanju u opštini Istočni Stari Grad i predložio da dođe obiđe opštinu i projekte koje smo započeli, vidi i da bude dočekan kao predsjednik Republike. Načelnik Gašanović dobio je punu podršku od predstavnika boračkih organizacija. Nama je to i odavno poznato šta se ovdje radi i izgleda da je nekome cilj da ukine opštinu Istočni Stari Grad i da ovaj narod odavde iseli. Mi dobro znamo ko je stvarao Republiku Srpsku i ko je stvarao opštinu Istočni Stari Grad. I mi nećemo nikada dozvoliti da se one ukinu. Nekome su zinule oči na prirodna bogatstva koja ima ova opština. A zinule su im pogotovo u zadnje vrijeme kad su vidjeli da rukovodstvo ove opštine počinje neke stvari raditi onako što Bog zapovijeda, pa vidimo prvenstveno da se počinje na Trebeviću ozbiljne stvari raditi, da tu ima ozbiljni projekata, to dakle treba da kontroliše vrhovni vođa koji treba da kontroliše sve u ovoj državi. Cjelokupan spor nastao je nakon što je 50 građana ove opštine uputilo peticiju pravobranilaštvu Republike Srpske sa molbom da se spriječi prenos vlasništva nad lokalitetom gdje se nalazi izvorište vode sa Republike na opštinu, pošto, kako su naveli u peticiji, opštinska vlast namjerava da tu vodu preusmjeri prema lokacijama koje su prodate strancima. Gašanović je rekao da od 43 potpisa, koliko se nalazi na peticiji, 30 njih ne živi na teritoriji ove opštine.